Nemačka tajna služba BND ni 15 meseci nakon početka rata u Ukrajini nema indicije da je moguća destabilizacija režima ruskog predsjednika Vladimira Putina. Uprkos pojedinačnim kritikama, recimo zbog suviše spore isporuke municije, nema naznaka da je sistem poljuljan ili da bi mogao da padne. Rusija je još uvek u stanju da dugoročno vodi rat, rekao je šef BND-a Bruno Kahl. Kahl je na Saveznoj akademiji za bezbednosnu politiku u Berlinu rekao da zato nema govora o slabostima ili o tome da bi aktivnosti mogle da budu obustavljene, prenosi Deutsche Welle. On je ipak napomenuo da se pad režima ne može u potpunosti isključiti i da postoje slabe tačke i moguće iznenađenja, recimo što se tiče sposobnosti oružanih snaga. Također upozorio da bi Putin mogao da ima uspeha sa svojom strategijom oslanjanja na faktor vremena i masovnih snaga, ako Zapad ne bude u dovoljnoj meri podržavao Ukrajinu i organizovao otpor. Na pitanje kada je BND tačno znao da će Rusija da napadne susednu Ukrajinu, Kahl je odgovorio da su saznali otprilike 14 dana pre početka rata. Mi smo također utvrdili pojave koje nije bilo moguće drugačije protumačiti, dodao je on. Kahl je kao neopravdane odbacio kritike da su tajne službe SAD i Velike Britanije mnogo ranije od BND-a znale da će izbiti rat. On je objasnio da su te službe verovatno izbijanje rata predvidele na osnovu određenih kriterijuma i kretanja koje su posmatrali. Nasuprot tome, rekao je Kahl, za BND je bila važna činjenica da je Putin na kraju krajeva taj koji donosi odluku. Za šefa Kremlja ta odluka je zavisila od mnogo stvari, dodao je Kahl, ali one se nisu sastojale u brojanju raketa ili oklopnih vozila. Rusija je pokrenula invaziju na susednu Ukrajinu 24. februara prošle godine, zaključuje Deutsche Welle.